Više od 560 dece više neće morati da na preglede odlazi van Begeća, s obzirom da je danas u ovom naselju otvoreno odeljenje pedijatrije. Prilikom otvaranja član Gradskog veća za zdravstvo rekao je da je do otvaranja pedijatrije došlo na inicijativu gradonačelnika u saradnji sa Gradskom upravom za zdravstvo. Ovo je još jedan način za uticaj na pronatalitetnu politiku grada kroz unapređenje usluga zdravstvene zaštite dece. Grad Novi Sad nastoji da svim svojim stanovnicima, kako iz centra, tako i iz prigradskih naselja, omogući jednake uslove za život i to će nastaviti da radi i u buduće. Prema rečima direktora Doma zdravlja Veselina Bojata, jedan od ciljeva Doma zdravlja Novi Sad u budućem periodu jeste revitalizacija objekata koji trenutno nisu u funkciji. Kako se navodi u saopštenju Novosadskog Doma zdravlja, na odeljenju će raditi jedan tim, lekar-pedijatar dr. Elena Ivanova Marković i medicinska sestra Jasna Damjanović. Radit će u 3 dana u nedelji, odnosno ponedeljkom, sredom i petkom, u prepodnevnoj smeni u vremenu od 7 do 13.30, a pregledi će se zakazivati. Ja sam Damjanova. Thank you.